Za razliku od prošle godine, kada su se na ovaj smjer prijavila 22 učenika, ove godine interesovanje mladih sportista skoro duplo je veće. Na 20 slobodnih mjesta na sportskom smjeru na srpskom nastavnom jeziku prijavilo se 38 đaka mladih sportista. Iako je reč o specijalizovanom odjeljenju, ne polaže se poseban test, ali je za upis neophodna potvrda o ostvarenim rezultatima nadležnog Nacionalnog sportskog saveza. Ako je dete fudbaler, onda Fudbalski savez Srbije izdaje potvrdu. U toj potvrdi svaki savez ima obavezu da navede ako dete ima određene rezultate republičkog i međunarodnog nivoa i ona im se dodatno boduje. I tu mogu da donesu bodove. Znači, nema nikakvog prijemnog specijalnog za sportski smjer, ali se mogu dobiti bodovi na osnovu sportskih rezultata. I tu imamo, evo što kaže, na jednom mjestu dva kandidata i očekujem kvalitetnije đake po prosecima i tu smo vrlo zadovoljni po tom pitanju. Specifičnost ovog programa predstavlja 1115 časova iz oblasti sporta koji obuhvataju časove teorijske i praktične nastave. Glavna prednost za mlade sportiste je vreme održavanja nastave u jednoj smeni. To samo pokazuje kvalitet rada u jednoj smeni. Tu deca koje se bave ozbiljno sportom mogu da idu na dva treninga dnevno. Znači, pre podnevni i posle podnevni termin. Nama teniseri mogu da, koji imaju jako mnogo vremena utrošenog na sport, mogu da pohađaju školu, što je jako dobro, se omogući školovanje. Od 10-11 sati počinje smena i do 3-4 sata, zavisnosti koliko broj časova, oni su tu i mogu da rade pre i posle podne svoje sportske aktivnosti. Razredni starešina odjeljenja na sportskom smeru u ovoj generaciji biće profesor fizičkog vaspitanja Ljubomir Jotanović.